ipak su Young Starsi. Problem je bio do grafike. Sa brojem 6, Denis Hamzić, sa brojem 7, Arsenije Vujašević. Branić je Ilhan Valičković za tim iz Prijepolja. Centar idete, svi Miloše, na centar. Imamo i jednu devojčicu, čini se da je to Mija Kenjić, ako posmatramo tangu, mislim da je ona na terenu, ali vidjet ćemo uskoro. Malo kasnije ovaj meč sa početkom, ali uskoro će startovati duel, jeste u pitanju je Mija Kenjić, eto, imat ćemo jednu malu damu na ovoj utakmici. Pored Mije Kenjić je Pavle Tanić. Sve je spremno za start utakmice. Ekipa Young Stars ima prvi napad. Dobrih driblinga, odličan napad ekipe Tanga. Sada Mija Kenjić dribla, evo njene povratne lopte, kombinuje sa Vukom Gračaninom. Loša intervencija golmana Young Starsa, nije se baš proslavio Ilhan Viličković u ovoj situaciji, ali ostaje 0-0. Videli smo i Vuka Gračanina ponovo. Nekako korpulentnije, više deluju igrači koji nastupaju za Tango. Intervencija Luke Femića, što dalje od svog kaznenog prostora je želeo da ispuca loptu. Ilhan u Valičkoviću se vraća taj pas. Ima do sebe blizu Omera Gojka, ali nije Gojak dobio tu loptu. Mija Kenjić, odlična tehnika, oslobodila se lopte na vreme, ovde je bio prekršaj zaista, ako možda malo sudija kasni. Ako je 22-ka, zaista, ako dobro vidim, nje nema u protokolu. Ali je postignut sjajan pogodak, 1-0 vodi Tango. Šteta, zaista šteta što na spisku nema mog dečaka, ali možda vidim na njegovim leđima prezime, ako piše. Možda budemo imali sreće tokom meča, ali postigao je prelep gol. U rangu onog Jova Mirkovića iz prethodne utakmice za Bambi. Tango vodi 1-0, rana faza utakmice. Pokušava Young Stars odmah da odgovori. Benjo Bajramović je bio na levoj strani, čekao se njegov centar šut. Promeni strana, do Mije Kenjić je došla, lopta na kraju, nema prekršaja. Bio je ispravan start. Dobro se snašao Bajramović. Aut je za Tango.
nije uspela da pošalje loptu ka Urošu Panduroviću, ali nije Pandurović mogao da šutira. Velika greška, imao je tim Jan Starsa priliku da postigne pogodak, da izjednači i to se ne dešava. Kakav je ovo bio promašaj, bilo je u ranijoj fazi napada šansi, ali ovo što je sada Marko Bjelaković dozvolio protivnicima je neverovatno, međutim Arsenije Vujašević nije uspeo da postigne gol, sedmica Jan Stars imala sjajnu priliku. Možda i ova šansa malo osokoli igrače iz Prijepolja da budu konkurentni, za sada je tim iz Istočnog Sarajeva bolji. Nije reagovala posle kornera, ko će prvi do ove lopte, ipak igrači Young Starsa. Aut je za Benja Bajramovića. Arsenije Vujašević ima šansu da ubaci aut posle one šanse koje je imao da da gol. Ovde trojica oko njega. Blokirala ovaj pokušaj, Omer Gojak je želeo da pošalje loptu napred. Mije vrši pritisak na Benja Bajramovića, uspeo da je okrene, vraća se Mije Kenjić. Tehnički jako dobro deluju igrači na ovom turniru za sada, barem ova generacija do 12 godina koju pratimo. Kasnije, naravno, moguće nadograditi brzinske i elemente koji se tiču fizikalije, ali ono što tehnički steknete u ovom uzrastu, to ostaje posle za čitavu karijeru. Nije imao mnogo opcija, Luka Femić iz ovog auta, ali napreduje njegov tim svakako. Tražila se odbrana bez faula i dalje to funkcioniše, iako je mnogo vremena opta bila kod futbolera Young Starsa. Arsenije Vujašević pored lopte. Dobro podignu centar šut, međutim nema opasnosti za Miloša Ćosića. Solidni triblinzi, probao je Luka Femić da probije. Napamet je Femić bacio aut. Ali ipak se izrodila nova šansa za nešto konkretno u ovom napadu. Proletela je lopta kroz kazneni prostor, niko nije uspeo da odreaguje. Ostavih 1-0 za Tango.
Kakav gol, neverovatna distanca i identičan strelac. Samo da se okrenem malo da mu vidimo prezime na leđima. Dva spektakularna gola istog fudbalera. Ilhan Aličković. Bio je zaklonjen u ovoj situaciji čak i više nego one prethodne, ali ići će ovi golovi njemu na dušu. Naravno, Benjo Bajramović probija. Ne može se tu naći opravdanje za golmana koliko god mi pokušavali to da uradimo. Dobri drimlizi, Gomer Gojak se to nudi. Zaista niko nije prilazio do ove komande trenera, onda je Navir Čolović došao. Dobar pas za Dušana Krstovića. Krstović želi da kombinuje sa Pavlom Pećancom. Nije bilo mogućnosti da eventualno šutira Amir Ćolović. Još jedno gledamo. Drugi pogodak za Tango. Mija Kenjić razmatra opcije iz auta. Mogao bi Young Stars do kontre, ali za sada ništa od toga. Jeste bila izgrađena pozicija za udarac. Ilhan Aličković je uhvatio ovu loptu. Arsen je Vujašević izveo aut. Sada će Amir Gojak ubaciti loptu. Vraća Bejo Baramović nazad do svog golmana. Pametna odluka Bajramovića. Evo šanse i evo još jedno gola. 3-0. Sada je Mija Kenjić postigla pogodak. Eto i ova devojčica se upisala. Smeši se ubedljiv trijumf za ekipu Tango. Dobra krađa. Odličan dribling najboljeg igrača Tanga. Ali sada je Arsenije Vujošević uspeo da pokupi loptu, demonstrirao par lepih driblinga. Samo što to nije imalo nikakav učinak što se ekipe tiče. Bravo, Luki! Bravo, to je to! Nemoj do bloke! Nikolaj!
odlična reakcija Mije Genjić. Genjić krade jednu loptu. Kakvi su ovo driblinzi. Trebalo bi čak da je bio i prekršaj, iako ništa nije svirano. Dosta je bilo plesa tamo po liniji, pre nego što je lopta izbačena u korner i Bujašević je data šansa da izvede ovaj prekid. Dobar udarac, lepa šansa za Denisa Hamzića. Ali ostaje tri gola prednosti za Tango. Nema faul, Mije Genjić. Nastavlja Mije da napada. Dobro je zatvorio sada Denis Hamzić. Vraća na lopta do Aličkovića. Može da se nastavi ova kretnja. Vuk Caković ima loptu. Lepa prilika za Miju Kenić. Još jednom duel protiv golmana Baličkovića koji je sačuvao svoju mrežu u ovoj situaciji. Možda prilika za Young Stars, ali izlazi Miloš Ćosić. Dobra intervencija iza njega. Mija Kenjić gubi loptu, čiji je faul. Da vidimo, može li se šutira odavde, nema živog zida kao što ste videli. Probao je Denis Hamzić, ali ostaje 3-0 za Tango. Traži Ćosić loptu. Vidimo i Majda Kapičića, desetka Young Starsa. Od Morića Mija Kenjić. Postigla je jedan gol za svoj tim. Već se plaši Ilhan Haličković ovakvih šuteva. Primio je nerealne golove iz dve situacije. To zna da nekako unese dodatni strah golmanima. Nisam video ime momka koji ima broj 22. Definitivno ne pišu fudbalerima Tanga, ili barem ne u nekoj vidljivoj formi prezimena na leđima. Vuk Gračanin će izvesti ovaj prekid. Želeo je direktno da šutira, ali videli ste kako je sve to ispalo na kraju. Novi pokušaj sa distance, ali sve bolji Ilhan Aličković. Dobar korner. Pavle Tanić je centrirao. Novi gol. Kakve golove prima Aličković. Hat-trick igrača sa brojem 22.
pretplatio se na ovakve pogodke. Sve vidimo jasno sada na njegovim leđima, osim kako se zove, odnosno preziva. Ima publika šta da vidi. 4-0. Pred nama je, izgleda, još jedan ubedljiv trijumf jedne od ekipa. Nula je Pambi dobio Mladinac, 4-2 je Ozren izgubio od Sparksa iz Pazara. Ovde 4-0 vodi Tango. Čestitke Pavlu Taniću, očigledno stižu od trenera. Dobro ukradena lopta, upravo je Pavle Tanić omogućio nastavak ove akcije, ali nije se desio. Novi gol, mi još jednom gledamo onaj poslednji u nizu igrača sa brojem 22 u ekipi Istočnog Sarajeva. Više driblinga Omera Gojaka. Denis Hamzić pored lopte. Izvodi ovaj prekid, želi Young Stars makar jedan kol na ovoj utakmici, ne može se reći da nisu zaslužili to dečaci iz Prijepolja, ali sada su dve lopte u terenu, više nisu, niko to nije ni detektovao. Završnica ove utakmice. Nema petog gola. Bez obzira što je Marko Bjelaković pokušao. Dobar start. Vuk Gračanin je uklizao kako treba. Ćosić šalje loptu napred. Velika šansa. Nema ipak loba. Kakav bi trebalo da se izvede. Pavle Pećanac je probao. Završnica ovog meča je pred nama. Ja
nema mogućnosti za novi gol. Malo nepovezane igre u završnici, shvatili su igrači Tanga da je sve jasno, a što se Young Starsa tiče, oni ne mogu da stignu do gola, žele to žarko. Zaustavljen je Benjo Bajramović, prilika je za Pećanca na drugoj strani, blokiran Pavle Pećanac, lepa intervencija Omera Kojaka. Da li će lopta završiti u mreži? Hoće, 5-0, 25. minut na isteku, eto, poslednji trenuci utakmice. Postiže pogodak Matej Erbes. Želje da postignu počasni gol, igrači Young Starsa, otvorilo je to prostor za novu kontru Tanga, ali ovog trenutka utakmica je završena, dakle Tango, Istočni Sarajevo, Young Stars, Prijepolje 5-0, Nije Kenjić, Matej Erbez, strelci i igrač sa brojem 22, čime nažalost nismo saznali koji je postigao 3 gola, ubedljiva pobjeda ekipe iz Istočnog Sarajeva.